Manasija. Plavo i zlatno, posljednji prsten vidika, posljednja jabuka sunca. Zografe, dokle tvoj pogled dopire? Čuješ li konjicu noći? Allah ilallah. Kičica tvoja ne drhti, boje tvoje ne plaše se. Bliži se konjica noći. Allah ilallah. Zografe, šta li vidiš u dnu noći? Zlatno i plavo, posljednja zvezda u duši, posljednji beskraj u oku.